Dobroveče, vi pratite Hroniku. U večerašnjem izdanju donosimo sledeće naslove. Priboj prvi u Zlatiborskom okrugu po obuhvatu imunizacije protiv sezonskog gripa. Do sada se vakcinisalo 1300 osoba, a Dom zdravlja raspolaže sa još 200 doza besplatne vakcine. Akciji besplatnih mamografskih pregleda u Priboju se u prvoj polovini oktobra odazvalo oko 700 žena. Mobilni mamograf je u krugu Pribojskog doma zdravlja još do subote 19. oktobra. Prvoj nacionalnoj konferenciji nevidljive heroine Srbije u Čačku prisustvovale i žene iz pribojskih sela. Za ovogodišnje pobednike Lige malih šampiona, ekipu predškolske ustanove Neven, Sportski savez Priboja organizovao prijem i dodelio vredne nagrade. Medžlis islamske zajednice u Priboju donirao kompjutere i pribojskom udruženju MNRO. Humanitarna izložba metalnih autića biće otvorena u četvrtak u 11 časova u Pribojskom startup centru kako bi se prikupila sredstva za pomoć Nikoli Perišiću iz Mokronoga. Festival evropskog filma u Pribojskom domu kulture od 21. do 25. oktobra, a u Domu kulture Prijepolje u četvrtak u 19 sati kamerna pozorišna predstava O Srđanu, koje nacionalnosti je istina. U četvrtak oblačno, najniža temperatura od 3 do 9, a najviša od 17 do 21 stepen. Najprestižnije i najglamoroznije sale za proslavu u regionu. Svečane sale hotela Terme 36.6 u Priboju. U ponudi premium sala od 50 mesta kao i VIP sala do 150 mesta po neverovatnoj ceni od 25 evra po osobi uz neograničeno konzumiranje hrane i pića. I to nije sve. Za slavljenike gratis predsjednički apartman kao i korišćenje spa centra u trajanju od 2 sata. Rezervišite na vreme 069 173 1696. Svečane sale hotela Terme 36.6. Dom zdravlja u Priboju trebovao je 1500 doza vakcine protiv sezonskog gripa, a u prvih 10 dana vakcinisalo se 1300 naših sugrađana. Tako da je odaziv dobar i pokazuje da su građani prepoznali imunizaciju kao najbolji način zaštite od sezonskog gripa. Prevencija se trenutno sprovodi i kontrolom zdravlja ženske populacije mamografijom, a od početka akcije 30. septembra pa do danas na pregled se odazvalo 698 žena. Imunizacija protiv sezonskog gripa u Srbiji krenula je zvanično u ponedeljak 7. oktobra, mada su mogućnost da prime vakcinu mogli da iskoriste pacijenti koji su posetili akciju preventivnih pregleda i dan ranije. Dom zdravlja u Priboju trebovao je 1500 doza, a građanima su na raspolaganju dve vrste vakcina, Influvac Tetra i Torvax Flu. Odaziv Pribojaca na vakcinaciju je dobar, za sada prednjačimo na Zlatiborskom okrugu, kazala je glavna sestra Doma zdravlja u Priboju Sandra Nikolić, tako da su naši sugrađani, pogotovo oni kojima se vakcinacija i posebno preporučuje, prepoznali imunizaciju kao najbolji način zaštite od sezonskog gripa. Pošto znamo da je akcenat u celoj Srbiji od strane Ministarstva zdravlja na preventivi, a naš grad je pokazao kao i uvek da je zdravstveno-vaspitni rad urodio plodom i mi se možemo pohvaliti da smo možda i prvi u trenutno na regionu po broju vakcinisanih lica, što ne znači da i sve druge organizacione jedinice u okviru zdravstvenog centra neće isto uraditi, ali za sada smo vodeći. Znači, mi smo trebovali 1500 vakcina, od toga smo već potrošili 1300 vakcina. To je baš na zavidnom nivou. Vakcinaciju smo počeli na dan preventivnih pregleda 6.10.2024. godine, kako je naloženo od strane ministarstva, i do današnjeg dana smo, znači, uspeli da
odradimo značajni deo vakcinacije, odnosno naši sugrađani su prepoznali značaj vakcinacije i obavili su to pravovremeno. Želim da istaknem da je menadžment uložio trud tako da su nam sve seoske ambulante vakcinisane, znači juče i danas su obavljene vakcinacije u seoskim ambulantama, tako što su naši zaposleni izašli na teren, znači lekar i sestra koji su izvršili vakcinaciju seoskog stanovništva. Osim toga, po nalogu Zavoda za javno zdravlje i prepoznavši značaj i vlasnik staračkog doma koji se nalazi u našoj opštini je izrazio potrebu da izvršimo vakcinaciju i njihovih korisnika, tako i da je to uspešno obavljeno. Ove godine ne samo da je preporučeno, nego je i obavezna vakcinacija zdravstvenih radnika. Mi smo takvi da sve ono što preporučimo našim građanima, prvo mi sprovedemo u delo, što znači naši zaposleni su svi vakcinisani protiv sezonskog gripa. U okviru praćenja i kontrole zdravlja ženske populacije ispred Doma zdravlja stacioniran je mobilni mamograf Kliničkog centra Niš. Prvi pregledi obavljeni su 30. septembra kada je akcija i krenula, a zaključno sa današnjim danom mamografiju je odradilo 698 sugrađanki. Akcija traje do subote 19. oktobra i na osnovu već zakazanih pregleda mamografsko snimanje uradit će još oko 150 žena. Moram vam reći da je 2017. godine bio kod nas mamograf, 2020. i ove godine, što znači 2024. 2017. je za mjesec i pol koliko je bio kod nas urađeno 1200 mamografija. 2020. to je bila sezona COVID-a, tada smo imali samo 300 žena, što je bilo tako kako jeste. Ove godine je to vrlo značajan broj, znači mi smo zaključno sa današnjim datumom, odnosno danom, uspeli da izvršimo mamografiju sa 698 naših sugrađanki, je znači odradilo mamografiju kod nas. Uzimajući u obzir da oni odlaze u subotu, do tada je još svakog dana, znači u naredne 3 dana, zakazano po 50 žena, što znači da ćemo mi imati broj do 900 žena, što je zadovoljavajuće. To bi bila jedna trećina, znači populacije od 45 godina do 70, što obuhvata znači pregled na mamografu, što bi trebalo da bude. To bi bila neka ciljna grupa. Skrining raka dojke radom mobilnog mamografa organizovano su radile i zaposlene iz nekoliko pribojskih firmi. Mi smo sve naše saradnike, da kažem, to su firme koje inače s nama sarađuju za lekarska uverenja, prethodne periodične preglede koje mi odrađujemo, obavestili i ponudili termine da im izađemo u susret, pošto su to sve zaposlene žene, tako da su, na primjer, korporacija FAP, zatim FTS, Flex Akademik, osnovna škola Desanka Maksimović, znači oni su svi organizovano došli na mamografski pregled, odnosno njihove zaposlene žene. Čitanje snimaka mamografije urađene u Priboju radit će doktori Kliničkog centra Niš, a rezultati stižu na kućnu adresu mjesec do mjesec i po dana nakon obavljenog pregleda. Povodom Međunarodnog dana seoskih žena 15. oktobra u Čačku je organizovana prva nacionalna konferencija Nevidljive srpske heroine, na kojoj se razgovaralo o nezamenljivoj ulozi i ne baš povoljnom položaju žene kao stuba porodice u ruralnim sredinama. Skupu su prisustvovale i žene iz pribojskih sela, a organizator je bila Otvorena mreža za poljoprivredu Moj poljoprivrednik. Više pojedinosti sa ove konferencije u prilogu odnosa sa javnošću opštine Priboj. Međunarodni dan seoskih žena ustanovljen je rezolucijom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija iz 2007. godine, a ideja da se uvede poseban dan kada zemlje širom sveta ukazuju na poseban doprinos žena na selu potekla je sa konferencije žena Ujedinjenih nacija u Pekingu 1995. godine. Njegovim obležavanjem se skreće pažnja na ključnu ulogu žena na selu kao stuba porodice, unapređenja poljoprivrede i ruralnog razvoja, poboljšanja kvaliteta hrane, očuvanja tradicije i običaja. Od oko 6 miliona građana Srbije, 2,5 miliona živi u ruralnim predelima naše zemlje, od čega su polovina žene. One su stvarni stup porodice, istinski čuvari naših ognjišta, brižne majke i supruge, ali i nezamenljivi i uglavnom nevidljivi radnici u domaćinstvu, ali i praktični čuvari tradicije sela i svoga roda.
Uprkos toj ključnoj ulozi žene sa sela u porodici, bez obzira što su sve vidljivije i prisutnije u kreiranju politike sela ali i lokalne zajednice, i dalje su marginalizovana i ranjiva društvena grupa. Kućni poslovi i briga o deci skoro su isključivo poslovi kojima se bave žene, uz intenzivan rad u poljoprivredi, dok organizacije gazdinstva uglavnom imaju ograničeniji pristup prihodima, imovini pa i odlučivanju. A da bi se to stanje popravilo, o tome se mora češće ili čak stalno, i to javno, govoriti kako bi žene sa sela postale vidljivije i još više skrenule pažnju na sebe, a ne da i dalje ostanu po strani društvenih zbivanja. Ti ciljevi utkani su i u organizaciju prve nacionalne konferencije nevidljive srpske heroine, koja je 15. oktobra održana u Čačku. Organizovanje ove konferencije postavili smo određene ciljeve kao što su povećanje vidljivosti i priznanje uloge žena u lokalnim zajednicama, osnaživanje žena za veće učešće u donošenju odluka na lokalnom i nacionalnom nivou, promocija ekonomske prilike za žene kroz poljoprivredne i druge ruralne aktivnosti i poticanje saradnje i razmjene iskustava među žena iz različitih delova Srbije. Također, jedan od ciljeva nam je i da ova konferencija postane regionalni događaj, jer žene iz ruralnih područja deli istu sudbinu, bilo da su iz Srbije, Crne Gore, Makedonije ili bilo koje druge zemlje sa Balkana. Nepovoljan socioekonomski položaj žene na selu, poređenju sa muškarcima, ogleda se i u težem pristupu resursima, nižem nivou obrazovanja, manjim šansama za održivo zapošljavanje. Iako se posljednjih godina taj trend u Srbiji polako menja, žene su i dalje u svega 12% slučajeva nosioci ili vlasnici poljoprivrednog gazdinstva. Više od polovine žena sa sela formalno je nezaposleno, neke od njih nemaju ni zdravstveno osiguranje, a u starosti neretko žive i na rubu egzistencije. Poboljšanje tog stanja kroz podršku ženama u poljoprivredi i ruralnom razvoju ogleda se kroz različite mere poticaja, a ekonomsko osnaživanje, svi se slažu, je najbitnije. Ono će omogućiti i opstanak žena na selu, a time i njihovih porodica, pa i srpskog sela uopšte. Tu moramo raditi svi zajedno na tome, jer je migracija sa sela prisutna ne samo u Srbiji, prisutna u regionu, a kako i u Europskoj uniji. Jer bez žena na selu, koje su nosioci svih aktivnosti, od setve do proizvodnje, do biznisa, preduzetništva i naravno kao majke, ne može biti ni srpskog, ni ovog sela, ni u regionu, ni u Evropi. I imate punu podršku kabineta predsjednika vlade. Vama svima želim uspješnu konferenciju i svaka čast što ste dali ovakav naziv, jer žene jesu heroine ne samo poljoprivrede nego cijeloj Srbiji, i svečano pred vas vam otvorim. Hvala na vas. Ulogu, značaj i položaj žene u ruralnoj sredini i mere podrške, što je bila tema ovog skupa i svojih uglova, osvetili su, pored organizatora Otvorene mreže za poljoprivredu Moj poljoprivrednik i predstavnika vlade, iskazali su i predstavnici međunarodnih organizacija USAID-a i SVG-a, Ruralne mreže Crne Gore, Balkanske mreže za ruralni razvoj, do panel diskusije na temu Žene u selima, od čuvara tradicije do pokretača promjena u ruralnom delu Srbije. Svi predlozi, zahtevi i ponuđena rješenja našla su se u zajedničkoj deklaraciji konferencije, koja će biti dostavljena svim relevantnim faktorima za unapređenje položaja žene u selima Srbije. Prvoj nacionalnoj konferenciji nevidljive heroine Srbije u Čačku prisustvovala je delegacija Priboja, u kojoj su najbrojnije bile žene iz pribojskih sela, koje su uprkos svim poteškoćama ipak svoju sudbinu vezale za selo. Na konferenciji je prikazan i kratkometražni film Žena iz krša u produkciji Crnogorske ruralne mreže, a na platou ispred kulturnog centra u Čačku organizovan je i sajam lokalne hrane. Ministarstvo prosvete dodelit će stipendiju od 19.800 dinara za narednih 12 mjeseci studentima koji se školuju za nastavnika matematike, fizike, informatike, engleskog jezika, nemačkog jezika i srpskog jezika i književnosti. Rok za prijave je do kraja oktobra, a od ove godine stipendiju dobijaju i budući učitelji i vaspitači. Dodeljuje se studentima koji su upisali školovanje na teret budžeta, a isplaćuje se studentima druge i treće godine studija na univerzitetima u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu, Novom Pazaru i Prištini. Jedan od uslova
uslova je da su položeni svi ispiti iz prethodnih godina studija i da su postigli prosečnu ocenu najmanje 7,5 i koji imaju prebivalište na teritoriji Srbije. Korisnici stipendija se obavezuju da će u roku od 2 godine od diplomiranja prihvatiti posao u školi na teritoriji Srbije, kao i da će ostati da rade u školi najmanje onoliko koliko su primali stipendiju. Sportski savez Priboj organizovao je sinoć prijem za decu predškolske ustanove Neven u Priboju, koja su se sa nedavno završene Lige malih šampiona iz Beograda vratila sa peharima i medaljama, zauzevši prvo mesto u konkurenciji dece iz 40 gradova u Srbiji. Nisu izostale ni nagrade. Na finalnom takmičenju Lige malih šampiona, koje su organizovali Savez za predškolski sport Srbije i Sportski savez Srbije u saradnji sa teritorijalnim sportskim savezima i lokalnim predškolskim ustanovama, koji je održan u okviru Velikog sajma sporta u Beogradu, deca iz centralnog vrtića predškolske ustanove Neven i ove godine osvojili su šampionsku titulu u motoričkom poligonu, dok je grupa iz vrtića na vodovodu zauzela 4. mesto. Nastupilo je 20 pribojskih mališana u 2 ekipe u veoma jakoj konkurenciji, 800 takmičara iz ukupno 40 gradova u Srbiji. Posle sjajnog rezultata najmlađih pribojaca, sinoć je lokalni sportski savez organizovao i prijem za takmičare, njihove vaspitače i roditelje, a nisu izostale ni nagrade. Ovo su utisci mališana sa Lige malih šampiona, ali i sa prijema. Davide, je li bilo lepo na takmičenju? Da. Jesi li danas srećan? Da. Je li bilo lepo danas sa svom ovom decom kad si primio? Da, lepo bilo. Lepo. Jeste se trudili baš? Da. Jeste bili dobri drugari? Mhm. Dobro. Reci mi, kakve su bile ostale ekipice? Dobro. A vi bili najbolji? Jeste li bili srećni posle takmičenja? Da. Baš, baš. A jeste očekivali ovaj prijem ovde? Da. Bili smo večeras srećni i radujemo se ovim nagradama. Jesi ponosna na ove svoje drugare? Da. Na decu su ponosne i njihove vaspitačice. Ova deca su išla u školicu sporta, imale su 2 puta nedeljno fizičko vaspitanje i kada smo čuli da će da bude ovo takmičenje, mi smo to ozbiljno shvatili. Kad sam pomislila da će da bude 40 gradova i toliko velika konkurencija, nisam smjela deci više da govorim da budemo šampioni. I koliko god sam ja to želela, oni su to želeli više od mene. Deca su dala sve od sebe, ona su pobedila sebe, izvukla su u sebe ono najbolje. I stvarno mogu da budem ponosna. Toliko su bili spremni, toliko su bili borbeni, toliko su bili puni entuzijazma. To su deca koja su putovala ujutru 5 sati, koja su putovala 4 sata do Beograda i postigla su tako neverovatan uspeh. To je stvarno, eto, ja sam oduševljena. Nagrade, pohvale, a naročito ukazano poštovanje ovim prijemom od strane lokalne samouprave za decu puno znači. To je tolika afirmacija dece sa 6 godina, to toliko znači za njihovo samopouzdanje, za njihovu sigurnost. Učesnici Lige malih šampiona nagrađeni su sa po 12.000 dinara, a ista nagrada obezbeđena je za njihove vaspitače i stručne saradnike. Osim toga, mališani su dobili izlet na Zlatiboru, poset u Dino parku, te letovanje u dečijem odmaralištu u Sutomoru naredne godine. Ukupno je bilo 27 nagrađenih učesnika i suma koja je izdvojena je 324.000 dinara. Uz to i uz podršku, naravno, lokalne samouprave i sportskog centra, sva deca, roditelji i vaspitači dobili su besplatno letovanje u našem odmaralištu u Sutomoru. I ono što moram da kažem, naši sportski prijatelji iz Sportskog saveza opštine Čajetina su izašli u susret i za našu decu su omogućili besplatan obilazak Dino parka i gondole. Malo pre smo se dogovorili, mi iz Sportskog saveza, sva deca koja su dobila nagradu, naravno, učestvovaće i na ceremoniji otvaranja sportskih igara mladih Srbije, koja će se održati u Priboju, i ta deca će nositi plamen prijateljstva i zapaliće baklju. Ovo je drugi put za redom da se pribojski mališani ostvare kao šampioni takmičenja namenjenog deci predškolskog uzrasta, što je još jedna potvrda značaja projekta Sportskog saveza Priboj, a to je besplatna školica sporta za decu od 4 do 10 godina, ističe predsjednik Sportskog saveza Priboj Filip Komarica. Školica škola sporta je stvarno ozbiljan projekat koji sprovodi Sportski savez Priboj uz podršku lokalne samouprave. Uz nas, Sremsku Mitrovicu, Surdulicu,
su i Požarevac od pre dve godine, mi kontinuirano radimo na unapređenju dece predškolskog uzrasta. Vidljivi su rezultati, kao što ste videli, profesori fizičkog su insistirali da ceremonija dodele bude u 20 časova kako bi ova deca bila na treninzima, znači da ne propuštaju treninge. Stvarno rade na unapređenju karakteristika deci kako u fizičkom, tako i mentalnom smislu i mislim da deca su na pravom putu. Prošle godine smo na zvaničnom državnom prvenstvu imali 20 gradova i opština, ove godine smo imali 40 i ući samo u finale stvarno je normalan uspeh, a ovo što su radila deca iz Priboja je neverovatna stvar, neverovatan uspeh. Naravno, uz sinergiju sa svim vaspitačima i stručnim saradnikom iz vrtića, trudimo se stvarno da naša deca razmišljaju samo o uspehu, znači ja sam malo pre istakao u svom govoru da oni stvaraju prijateljstva, ne treba mi njima da stvaramo presiju, ali eto, desilo se, deca su i prošle godine osvojile prvo mesto i ove godine, stvarno je to teško ostvariti. Medžlis Islamske zajednice Priboj, nakon što je donirao određenu količinu laptopova i desktopova za osnovnu školu Branko Radičević, odazvao se i molbi Pribojskog udruženja MNRO, kojima su danas uručili tri računara. U udruženje MNRO u Priboju danas su stigla tri računara, koja će im biti od velikog značaja, pošto deo svojih radionica članovi ovog udruženja sprovode upravo koristeći računare, a oprema je bila neophodna i u smislu pripreme projekata koje udruženje sprovodi te redovnog funkcionisanja. Kako postojeća oprema nije menjana više od 10 godina, praktično je bila neupotrebljiva, pa je udruženje izašlo sa molbom Medžlisu Islamske zajednice Priboj, koji je već donirao laptop i desktop računare osnovnoj školi Branko Radičević, da im pomognu kako bi već staru opremu zamenili funkcionalnom. Tako su danas u udruženje MNRO u Priboju stigla tri računara na zadovoljstvo korisnika, ali i stručnih saradnika. Medžlis zajednice Priboj, koji čine ovdje moje kolege zajedno sa mnom, je obradovao ovu ovdje našu djecu sa računarima, na kojima je doista vidna sreća zbog toga, što hoće samo reći koliko je nekome malo potrebno da ih učinimo sretnim, a sigurno smo da smo mi svi kao društvo u mogućnosti da ih i tekako još više sretnim činimo, jer kao što hoće reći često po meni pogrešnu tezu kako su oni djeca sa posebnim potrebama. Ne, oni su sa istim potrebama kao i svi mi, na kraju krajeva svi i mi imamo neke svoje posebne potrebe, ali smo mi tu da im pomognemo kako bi se oni lakše integrisali u ovo društvo i funkcionisali kao i svi ostali što funkcionišu. U tom smislu ja pozivam sve relevantne organe, ali i pojedince, koliko su mogućnosti da nekada dođu i da obiđu ovo udruženje i da pogledaju šta je njima potrebno, jer su zasigurno kao udruženje najpotrebniji naše pažnje i pomoći i da svak da svoj mali doprinos, što će u konačnici biti veliko za njih. Sada će naši korisnici moći da nastave da crtaju na računarima, a naše radionice uz pomoć računara bit će znatno zanimljivije, rekla je Fata Porović, predsjednica udruženja MNRO u Priboju, zahvalivši se donatorima na pomoći. U akciji prikupljanja novčane pomoći za lečenje i rehabilitaciju Nikole Perišića, mladića iz sela Mokronozi, koji je pre 2,5 godine pogođen zalutalim metkom, što je prouzrokovalo potpunu nepokretljivost Nikolinih nogu, uključila se i grupa kolekcionara iz Priboja Dragoje Bojić, Emir Mavke Vražalica i Alen Hrlović. Oni su odlučili da organizuju humanitarnu izložbu metalnih autića koja će se održati u četvrtak 17. oktobra u regionalnom startup centru u Novom Priboju, počev od 11 sati. Ulaz je slobodan, a svi koji žele da posete humanitarnu izložbu metalnih autića i drugih zanimljivih predmeta mogu dati dobrovoljni prilog, jer će sav prikupljeni novac biti uplaćen na račun Nikole Perišića, poručuju pribojski kolekcionari.
Ovogodišnji festival evropskog filma u Priboju počeće u ponedeljak 21. oktobra u Domu kulture Pivo Karamatijević i trajeće do petka 25. oktobra. Na pribojsko platno dolazi 5 filmskih ostvarenja. Sve projekcije počinju u 20 časova, a ulaz za posetioce je besplatan. Informaciona mreža Evropske unije u Srbiji uz podršku Cine Europa i u saradnji sa mrežom kinoprikazivača Srbije i ove godine organizuju festival evropskog filma u Srbiji. Kako je Dom kulture redovan član mreže kinoprikazivača Srbije, imamo jedinstvenu priliku da budemo deo ovog izuzetnog filmskog događaja, kaže Svetlan Milinković, direktor Doma kulture Pivo Karamatijević. Za sve ljubitelje evropskog filma u Domu kulture Pivo Karamatijević u periodu od 21. pa do 25. oktobra bit će prikazano 5 višestruko nagrađivanih filmova sa početkom projekcije u 20 sati. Ulaz je besplatan. Iako često u senci holivudskih filmova, evropski film odlikuje poseban kvalitet i umetnički doživljaj, a posebno naglašavamo da filmove koje ćemo prikazati rezultat su koprodukcije ne samo evropskih kuća, već i filmskih centara sa Bliskog istoka i iz Afrike, rekao je Milinković. Ljubitelji sedme umetnosti u Priboju tokom festivala evropskog filma imaće priliku da pogledaju filmove Banelija dama, Omen, Dodo, Nežna i Još samo malo. Kamerna pozorišna predstava o Srđanu koje nacionalnosti je istina biće održana u četvrtak 17. oktobra sa početkom u 19 časova na velikoj sceni Doma kulture Prijepolje. Predstava se izvodi u okviru prvog dela projekta Nacionalizam ne stanuje ovde, koju finansira Ministarstvo turizma i omladine Republike Srbije, a koju organizuje Dom kulture Prijepolje. Predstava o Srđanu koje nacionalnosti je istina je pozorišni komad koji se bavi temama tolerancije, nacionalizma i relativizacije istine kroz priču o Srđanu Aleksiću. Srđan je mladić iz Trebinja koji je 1993. godine stradao braneći svog prijatelja druge nacionalnosti tokom rata u Bosni i Hercegovini. Predstava koristi ovu priču kako bi preispitala percepcije istine i naglasila opasnost od mržnje i predrasuda. Tekst predstave je napisala Divna Stojanov, dok su glavni glumci Uroš Mladenović i Isidora Vlček. Predstava se ne fokusira samo na istorijski događaj, već kroz rašomonski pristup ispituje različite interpretacije istine, zavisno od perspektive posmatrača. Posebno je značajna zbog diskusije o rastućem nacionalizmu među mladima koja se organizuje nakon izvođenja predstave. Razgovore vodi sertifikovani omladinski radnik. Na ovaj način pozorišna umetnost poput o Srđanu može biti moćno sredstvo za suzbijanje nacionalizma i govora mržnje među mladima, nudeći prostor za promišljanje, empatiju i otvoreni dijalog. Kamerna pozorišna predstava o Srđanu koje nacionalnosti je istina biće održana u četvrtak 17. oktobra sa početkom u 19 časova na velikoj sceni Doma kulture Prijepolje. Posle dugogodišnje bolesti, nedavno nas je napustio naš sugrađanin, sportista, član sjajne generacije pribojskih rukometaša, Aco Dragojlović Mane. Sportski Priboj je ostao bez još jednog velikog sportiste i čoveka. Dragojlović je voleo i bio posvećen sportu, što mu je donelo i epitet jednog od najboljih krila Priboja svih vremena. Mane igrao rukomet punih 15 godina, bio je omladinski reprezentativac Jugoslavije, trener u više navrata, a iza njega su ostale brojne mosi na kojima je sa uspehom igrao za svoj grad. Mane je starijim rukometnim poznavaocima ostao upamćen po skoku, zadršce u vazduhu i šutu iz globa, što je malo ko u to vreme imao. Uz svu zahvalnost za njegov doprinos razvoju pribojskog rukometa, Sportski savez Priboj upućuje porodici Dragojlović iskreno saučešće te izražava žal za gubitkom jednog od istaknutih pribojskih sportskih imena. Pribojski biciklista Marko Ćirjaković pobedom je završio uspešnu sezonu. Proteklog vikenda na Zlatiboru održana je etapna trka, a Marko je prvog dana podelio
prvo mesto sa takmičarem iz Rusije, dok je drugog dana ostvario pobedu koja je bila dovoljna za prvo mesto u generalnom plasmanu. U četvrtak umereno do pretežno oblačno, posle podne ponegde sa kišom. Vetar slab u Košavskom području, umeren i jak jugoistočni. Krajem dana u daljem pojačanju, pa će na jugu Banata i u Donjem Podunavlju dostizati udare olujne jačine. Najniža temperatura od 3 do 9, a najviša dnevna od 17 do 21 stepen. U petak umereno do pretežno oblačno i vetrovito, ponegde sa kišom, uglavnom na zapadu i jugu. Vetar slab i umeren, u Košavskom području jak i olujni jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 11, a najviša dnevna od 15 do 19 stepeni. Do nedelje umereno do pretežno oblačno, ponegde sa kišom, uglavnom na zapadu i jugu, a u Košavskom području vetrovito sa umerenim i jakim jugoistočnim vetrom koji će dostizati udare olujne jačine. Početkom sljedeće sedmice pretežno sunčano, uslabljenje intenziteta Košave. U hronici još jedno podsjećanje na naslove koji su obeležili današnji dan. Priboj prvi u Zlatiborskom okrugu po obuhvatu imunizacije protiv sezonskog gripa. Do sada se vakcinisalo 1300 osoba, a Dom zdravlja raspolaže sa još 200 doza besplatne vakcine. Akciji besplatnih mamografskih pregleda u Priboju se u prvoj polovini oktobra odazvalo oko 700 žena. Mobilni mamograf je u krugu Pribojskog doma zdravlja još do subote 19. oktobra. Prvoj nacionalnoj konferenciji Nevidljive heroine Srbije u Čačku prisustvovale i žene iz pribojskih sela. Za ovogodišnje pobednike Lige malih šampiona, ekipu predškolske ustanove Neven, Sportski savez Priboja organizovao prijem i dodelio vredne nagrade. Medžlis islamske zajednice u Priboju donirao kompjutere i pribojskom udruženju MNRO. Humanitarna izložba metalnih autića biće otvorena u četvrtak u 11 časova u Pribojskom startup centru kako bi se prikupila sredstva za pomoć Nikoli Perišiću iz Mokronoga. Festival evropskog filma u Pribojskom domu kulture od 21. do 25. oktobra, a u Domu kulture Prijepolje u četvrtak u 19 sati kamerna pozorišna predstava O Srđanu, koje nacionalnosti je istina. U četvrtak oblačno, najniža temperatura od 3 do 9, a najviša od 17 do 21 stepen. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što smo pripremili za hroniku za 16. oktobarski dan. Hvala vam na pažnji.